Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. Pripadnici policije u Staroj Pazovi su u pretresu privatne kuće pronašli i oduzeli električnu mašinu za sečenje duvana i 4,5 kg rezanog duvana. U saradnji sa poreskom policijom protiv vlasnika kuće biće podneta krivična prijava za nedozvoljen promet akciznih proizvoda nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Iz policijske uprave iz Sremske Mitrovice stiglo nam je saopštenje u kome uoči proslave pravoslavne nove godine upozoravaju građane da ne remete javni red preteranom upotrebom alkoholnih pića, izazivanjem i učestvovanjem u tučama, paljenjem pirotehničkih sredstava i posebno pucanjem iz vatrenog oružja. Saobraćeni policajci će preduzimati pojačane mere u regulisanju saobraćaja i kontroli učesnika u saobraćaju, naročito u vezi zabrane vožnje pod uticajem alkohola i vožnje neprilagođenom brzinom. Predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić zakazao je sednicu glavnog odbora te stranke za nedjelju 17. januar, na kojoj će zatražiti odobrenje većine članova glavnog odbora da u periodu i pre skupštine stranke ima pravo da donese odluku o raspisivanju vanrednih parlamentarnih izbora. Kako je saopštila služba SNS-a za informisanje, na sednici glavnog odbora razgovarat će se o aktuelnoj političkoj situaciji. Na osnovu izmjena i dopuna Zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji koji je na snazi od 1. januara smanjene su kazne za građane koji ne plate porez na vreme sa 50.000 na 5.000 dinara. Vlasnici firmi koji ne podnesu poresku prijavu u roku ili ne plate porez u celosti, umjesto sadašnjih 150.000 dinara, bit će kažnjeni sa 100.000 dinara. Menja se i redosled uplaćenog iznosa. Prvo se uplaćuje glavni poreski dug, zatim kamate, pa tek onda troškovi naplate, izjavila je za Radio Televiziju Stara Pazova Divna Stefanović, načelnica Odeljenja za utvrđivanje, naplatu i kontrolu javnih prihoda u opštini Stara Pazova. Izmjene se odnose i na neregistrovane delatnosti. Kada poreski organi konstatuju neregistrovanu delatnost, dostavljaju nalog da se u roku od 15 dana plati utvrđena poreska obaveza i u dodatnom roku od 30 dana neregistrovani nosioc delatnosti mora da pravilno registruje. Aviokompanija Air Srbija saopštila je da je jedna od najbezbednijih aviokompanija u regionu prema procjeni portala airlineratings.com. U saopštenju je navedeno da je Srpska nacionalna aviokompanija drugu godinu za redom dobila najviše ocjene tog portala koje ocjenjuje bezbednost i proizvode na letu 450 aviokompanija. Air Srbija je počela da radi u oktobru 2013. godine, a letove sa Beogradskog aerodroma Nikola Tesla obavlja do 39 gradova u Evropi, na Mediteranu i Bliskom istoku. U petak u Novoj Pazovi u vremenu od 9 do 13.30 bez električne energije će ostati potrošači iz jednog dela Proleterske ulice kod Vrtića u Drvarskoj ulici i potrošači iz ulice Jovana Popovića do Drvarske ulice. Vreme sutra tokom dana pretežno sunčano, uveče na oblačenje, u toku noći sa kišom. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, uveče u pojačanju, a tokom noći povremeno i jak. Maksimalna dnevna temperatura 8 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.